Na premijeri u prvom kolu sigurna pobjeda fudbalera Indije. U 7. minutu 1-0 strelac za zeleno-bele je bio Nedeljković. Na 2-0 je 15 minuta kasnije povisio Kovačević, a ovim rezultatom se otišlo na odmor. U drugom delu domaćin nastavlja da igra ofanzivno i da stvara šanse pred golom Novosađana. U 73. minutu Milosavljev postavlja konačan rezultat meča. Odlična asistencija Riznića, a desetka Indijčana postiže efektan gol glavom za konačnih 3-0. Prva tri boda za zeleno-bele u novoj sezoni. U narednom kolu ih očekuje gostovanje ekipi Loznice.